Ja radim u fabrici Tridonik. Mnogi znaju kao Cuntobrz zbog toga što je ona deo Cuntobrz grupacije, koja je grupacija 4 firme. Ja danas trenutno radim u firmi Verijest. To je servis kompanija, recimo, koja se bavi digitalnim dizajnom i verifikacijom. Firma se zove Melexis. Oni imaju kancelariju u Sofiji, gde sam i sad, preselila sam se u Bugarsku zbog posla. Bave se dizajnom analognih kola, dakle prave analogne čipove. Najveći procenat čipova koje pravimo ovde je za autoindustriju i vrlo su ponosni u firmi što sarađuju sa nekim poznatim firmama, ali najponosniji su što sarađuju sa Teslom. Zaposlen sam trenutno mesec dana za sada u firmi VTool, koja se bavi digitalnim dizajnom i verifikacijom. Trenutno radim znači, u firmi koja se zove Novelik. U pitanju je beogradska firma koja se bavi business to business solucijama. To se uglavnom radi u domenima embedded hardvera, softvera, isto firmvera, zatim FPGA, DSP design, analogno digitalni itd. Ovo je moja pozicija, odnosno gde ja radim konkretno, jeste embedded hardware team i ja sam trenutno, moja pozicija je junior embedded hardware inženjer. Moja pozicija se zove analogni dizajner, pravim analogna kola koja se kasnije fabrikuju na waferu, pakuju i od njih se pravi čip. Moja pozicija bi se na engleskom zvala Power Electronics Engineer, a na srpskom neki prevod radim sa snažnim komponentama, snažnu elektroniku i konkretno ja sam jedan od dvojice u timu koji je usko stručno specijalizovan u projektovanju štampanih ploča.